Na području Beograda i Mladenovca zasadi šljive nalaze se u različitim fazama. Rane sorte su obrane, a kod poznih sorti berba je ili završena ili se privodi kraju. Simptomi plamenjače šljive na listovima prisutni su u vidu narandžastih pega. U okviru pega se formira stroma koja krajem leta dobija zagasitu boju. Prilikom jačeg napada pomenutog patogena listovi opadaju, biljka slabi, a plodovi bivaju sitni. Patogen prizimljava u opalom lišću. U proleće, nakon kretanja vegetacije sa porastom temperature i prvim kišama, dolazi do oslobađanja askospora koje dospevaju na listove, klijaju i vrše infekciju lista. U cilju sprečavanja infekcije pomenutim patogenom preporučuje se sprovođenje fungicidnih tretmana po pojavi prvih listova, a pre najavljenih padavina. Također, poželjno je tokom jeseni uklanjati i uništiti opale listove, čime će se smanjiti inokulum za narednu vegetaciju. Šljivin smotavac je ekonomski najznačajnija štetočina šljive. Štete nanose larve koje se nakon piljenja ubušuju u plod. Napadnuti plodovi zaostaju u porastu, menjaju boju i na kraju opadaju. Biologija pomenute štetočine pravi se vizuelno, praćenjem svih razvojnih stadijuma, ali i pomoću feromonskih klopki kojima se prati dinamika leta odraslih jedinki. Na osnovu dobijenih podataka blagovremeno su date preporuke u cilju kontrole pomenute štetočine i sprečavanja ubušivanja larvi ove štetočine u plodove šljive.